Tokom sukoba u Ukrajini Rusija je imala dovoljno razloga da koristi nuklearno oružje, ali je do sada bila uzdržana, rekao je zamenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitri Medvedev. On je međutim upozorio da strpljenje Moskve nije bezgranično, sugerišući da bi Rusija mogla oštro da odgovori ako zapadne nacije dozvole Kijevu da koristi rakete koje su im obezbedili zagađanje ciljeva duboko unutar ruske teritorije. Kijev zahteva da se ova ograničenja ukinu najmanje od maja. Nekoliko medija je nedavno navelo da će Vašington i London to uskoro učiniti ili tajno već jesu. U postu na svom Telegram kanalu u subotu Medvedev je napisao da su se zapadni lideri uljuljkali u lažni osjećaj sigurnosti, misleći da Moskva blefira kada upozorava na strašne posljedice zbog dozvoljavanja raketnih udara dugog dometa. Taj zvaničnik, koji je također bio ruski predsjednik, rekao je da je Rusija potpuno svesna da bi izvođenje nuklearnog udara bila važna odluka. Rusija pokazuje strpljenje, rekao je on, upozoravajući da uvijek postoji granica za strpljenje. Medvedev je dalje sugerisao da bi Rusija također mogla da odgovori na zapadnu eskalaciju nekom vrstom novog oružja, ne nužno nuklearnog, ali ipak razornog.